Pre nego što najavim prvog učesnika za večeras, samo da kažem da smo večerašnji koncert podelili u tri dela. U prvom bićete u prilici da čujete sadašnje učenike. U drugom segmentu sviraće naši dragi gosti pristigli sa svih strana, nekadašnji odlični učenici naše škole, a sada već učenici srednjih muzičkih škola i fakulteta. I u trećem delu predstavit će vam se i naši profesori. I da ne zaboravim, čast mi je i zadovoljstvo što ovog trenutka mogu da vam predstavim i monografiju škole koja je izašla ovih dana. Autor monografije, profesor književnosti Ninoslava Tošić, uspela je da u koricama ove knjige smesti brojne podatke, ali i sećanje onih koji su ovih 10 godina svako na svoj način obeležili trajanje škole. Ovo je jedina škola takve vrste u Pirotskom okrugu, koja stalno napreduje, trudi se da ide u korak sa vremenom, ima svoj sajt. Od pre nekoliko godina ima i izdvojeno odeljenje u Dimitrovgradu, čiji učenici takođe beleže izuzetne rezultate na brojnim takmičenjima. Još mnogo toga mogli bi da vam kažemo o školi, ali ne zaboravljamo. Tamo gde reči prestaju, počinje muzika. Zato idemo u naš svet muzike. Najpre ćemo upoznati sadašnje učenike škole. Aleksa je 2009. na promenadi muzičke škole Vladimir Đorđević u Beogradu osvojio 3. nagradu. Na Međunarodnom muzičkom festivalu Aranđelovac 2010. prvu nagradu, iste godine na takmičenju mladih pijanista u Vranju 3. nagradu. Aleksa je sada učenik 6. razreda muzičke škole i večera svira Chopinov valcer u A-molu. Aljoša Jovanović, učenik 5. razreda. Evo još jednog odličnog učenika muzičke škole. Aljoša Jovanović, učenik 5. razreda. 2010. godine na takmičenju mladih pijanista u Vranju osvojio je 3. nagradu, a sledeće godine na istom takmičenju ponovio je uspeh. Kompozitor Claude Debussy je njegov večerašnji izbor i naravno uvek rado izvođena i slušana kompozicija Mali crnac. Aljoša
Na redu je pravi virtuoz na harmonici. Darko Petrov. 56. Republički festival muzičkih i baletskih škola u Smederevu, treća nagrada. Međunarodno takmičenje harmonikaša, treća nagrada. Susreti mladih solfeđista u Požarevcu, druga nagrada. To su nagrade koje je osvojio samo prošle godine. Do tada je već dva puta osvajao drugu nagradu na danima harmonike u Smederevu, a na festivalu muzičkih škola u Senti bio je treći. Darko Petrov, učenik šestog razreda i njegov večerašnji izbor, Nikolaj Vesenko i Ruska skica. Umetnost je svet koji obožava, lepo crta, voli da čita, ali klavir je njena prava ljubav. Da je predstavimo. Jovana Ćirić. Takmičenje mladih pijanista u Vranju, treća nagrada. Međunarodni muzički festival Aranđelovac 2010. druga nagrada. Međunarodno takmičenje pijanista Mladi virtuoz Beograd, prva nagrada. Takmičenje mladih pijanista u Vranju, treća nagrada, Međunarodni festival mladih pijanista Šabac, prva nagrada. Jovana Ćirić, učenica petog razreda i njen večerašnji izbor, Chopin i etida opus 25, broj 2 u F molu. Thank you.
Evo i njega. Luka Milanov. Učenik je 6. razreda. Njegovo sviranje na klaviru je nešto posebno. Čini to na jedinstven i samo njemu svojstven način. I zato mu i nije bio problem da 2 godine za redom na takmičenju mladih pijanista u Vranju osvaja nagrade. Sada, kada ga budete videli, bit će vam sasvim jasno zašto pored muzike obožava i naravno trenira i košarku. Vešt pod koševima, ali mi bismo dodali još vešti na dirkama klavira. Luka Milanov, Hačaturjan i Tokata. Thank you.
Stefanović. 52. festival muzičkih i baletskih škola Srbije Ćuprija 2008. treća nagrada. 54. festival muzičkih škola Srbije Senta 2010. druga nagrada. 9. susreti mladih solfeđista u Požarevcu, prva nagrada. Republičko takmičenje solfeđista Beograd, druga nagrada. 10. susreti mladih solfeđista Požarevac, prva nagrada. Festival muzičkih i baletskih škola Srbije Smederevo, treća nagrada. Nastavak njene priče je očekivan. Katarina Jovanović od ove godine je učenik prvog razreda srednje muzičke škole u Nišu. Jednom mi je rekla da dok svira osjeća kao da hoda po oblacima. Hajde da zavirimo u njen svet snova, da osetimo i doživimo i mi kaćin hod po oblacima. Katarina Jovanović, prefinjeni Chrysler i ljubavni Jadi. Na klaviru će je pratiti profesorka Sandra Ristić. U Beogradu na republičkom takmičenju prva nagrada, 2010. na republičkom takmičenju druga nagrada,
Na republičkom takmičenju kamerne muzike maksimalnih 100 poena i prva nagrada. Na internacionalnom takmičenju Davorin Jenko u Beogradu ponovo prva nagrada i 100 poena. Prošle godine na festivalu u Knjaževcu prva nagrada, na republičkom takmičenju u Beogradu treća, na međunarodnom takmičenju u Sremskoj Mitrovici prva nagrada. Zadovoljstvo je nabrajati nagrade, ali je zaista i pravo uživanje slušati njegovo sviranje. Ivan Nešić je večeras za vas pripremio Hačaturjanova Dađo iz baleta Spartak, korepetitor Teja Andrić.
su Mačka i Miš. Thank you.